Za nekoliko gradova Bosne i Hercegovine meteoalarm je danas bio narandžast, što upozorava na vremenske prilike koje mogu uzrokovati materijalnu štetu i biti opasne po ljudske živote. I sutra se očekuju padavine, ali manjeg intenziteta. Izraženi grmljavinski pljuskovi praćeni obilnim padavinama, jakim udarima vjetra, lokalno i gradom, registrovani su danas u sjevernim, istočnim i sjeveroistočnim dijelovima Bosne. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske, u Mrakovici je u protekla 24 sata palo čak 131 litra kiše po metru kvadratnom, što spada u crveni meteoalarm. U Foči, Prijedoru i Višegradu meteoalarm za danas je izdao narandžasto upozorenje, što predstavlja opasnost po ljudske živote i može uzrokovati materijalnu štetu. I sutra će biti padavina, ali ne u ovolikim količinama. Meteoalarm je za sutra žute boje, što predstavlja potencijalno opasno vrijeme, ali ništa neobičajno. Uz grmljavinu u Sarajevu može pasti od 30 do 50 litara kiše po metru kvadratnom, u Tuzli od 20 do 50, te u Višegradu od 25 do 40 litara kiše po metru kvadratnom. Sutra se intenzivnije padavine očekuju u centralnim, sjevernim i sjeveroistočnim područjima Bosne, međutim te padavine nisu za narandžasti meteoalarm, uglavnom padavine će se kretati od nekih 5 do 20 lokalno i do 30 milimetara. Narandžasti meteoalarm se izdaje, znači, iznad 50. Protekla dva dana temperature su bile ispod prosjeka za ovo doba godine. Od petka toplije, sa temperaturama oko 30 stepeni. No po visini će i dalje kružiti masa vlažnog i nestabilnog zraka, što može uzrokovati kratkotrajne lokalne pljuskove.